Poznato je, gospodine Petroviću, da lokalna samouprava redovno svake godine iz budžeta izdvaja sredstva u cilju smanjenja nezaposlenosti i mi smo svojevremeno razgovarali o ovoj temi kada smo najavili programe koje planira lokalna samouprava da u saradnji sa filijalom nacionalne službe realizuje. Ovaj razgovor trebalo je doduše juče da obavimo, ali eto, zbog brojnih obaveza smo odložili za danas. Pa evo da krenemo sada redom. O kojim programima je reč, koliko para ukupno i naravno vaše očekivanja, zapravo očekivanja, krajnji efekt i svega toga kakvi su. Da. Pa mi smo počeli sa donošenjem određenih odluka, tačnije za tri programa su već donete odluke. Prva odluka koja je doneta jeste za program teže zapošljivih lica. Dodeljivali smo subvencije privatnim poslodavcima ukoliko angažuju lica iz kategorije teže zapošljivih. Da podsjetim, to su mladi do 30 godina, stari od 50 godina, viškovi, Romi, invalidi, dugoročno nezaposleni. Znači, za sva ta lica odobrili smo subvencije privatnim poslodavcima. Želim da kažem, da iskoristim priliku da što se tiče ovog programa, iskorišćeno je 6 subvencije, 4 su još uvek iskorišćene, pa pozivam sve one koji žele da iskoriste ovu priliku, da konkurišu. 25. aprila ćemo sačiniti novi presek stanja i dodeliti preostale 4 subvencije. Pored toga, dodelili smo i, odnosno doneli smo i odluku po programu stručne prakse. Mi smo za ovu godinu izdvojili 9,34 miliona dinara, što je do sad najviše. I praktično planiramo da kroz ovaj program angažujemo 37 volontera pripravnika. Što se tiče njihove strukture, 29 će biti sa visokom stručnom spremom, 4 sa višom i 4 sa srednjom stručnom spremom. Oni će obavljati stručnu praksu kod brojnih privatnih poslodavaca u javnom sektoru, institucijama, javnim preduzećima, organa uprave i tako dalje. Tako da očekujem da u narednim danima potpišemo ugovore sa institucijama i poslodavcima kojima su odobreni zahtevi i kasnije sa licima, i očekujem da već u prvoj polovini maja meseca sva ta lica i krenu sa svojim radom. Takođe, doneli smo odluku po programu javnih radova. Ove godine smo takođe izdvojili 4,96 miliona dinara i gotovo da smo sva sredstva potrošili po ovom programu. Zahvaljujući tome, bit će zaposleno 49 lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Doneta je odluka da se podrže 17 projekata, do 27 koliko je pristiglo. Od tih 17 koje smo finansijski podržali, 12 će biti realizovano u selima i 5 će biti u gradu. Što se tiče samih sela, to su Dobri Do, Barije Čiflik, Rasnica, Vlasi i Dojkinci, Berilovac, Blato i Izvor. Takođe, imat ćemo tri projekta koji će se realizovati u naselju Izletište Brelo, zatim uređenje Gradašničke reke i izletište Ćelta će se uređivati. Što se tiče grada, imat ćemo projekte u mesnoj zajednici Nova Mala, mesnoj zajednici Rasadnik, uređivat će se ekonomska škola, tačnije dvorište ekonomske škole, imamo projekat regionalne deponije i takođe izrađivat će se ćilimi kao protokolarni pokloni. To je jedna nova kategorija koja je uvedena od ove godine u sklopu javnih radova po preporuci koordinacionog tela Vlade Republike Srbije, Etno mreže i NALEDA, tako da smo mi tu kategoriju dodali u okviru naših javnih radova, tako da ćemo putem ovog projekta odobriti zapošljavanje za 4 lica koje su prevashodno žene, i to su prevashodno radi o ženama i mladima iz seoskih sredina. Tako da, zahvaljujem svemu tome, kao što sam rekao, bit će zaposleno 49 lica. Postoji još jedan program, a to je program samozapošljavanja. On još uvijek nije u fazi realizacije, s obzirom da smo podneli zahtev Nacionalnoj službi za zajedničko sufinansiranje ovog programa. Podneli smo tačnije zahtev. Odgovor još uvijek nismo dobili. Čim budemo dobili odgovor po ovom zahtevu, ubrzo ćemo raspisati konkurs. Ja očekujem da će to biti verovatno juna ili jula meseca. Ovde je reč o subvencijama, je tako? Tako, da, to su subvencije za početnike u biznisu. Mi smo kao grad za tu meru izdvojili 3,2 miliona dinara. Očekujem da ćemo sa dodatnim sredstvima koja bude izdvojila Nacionalna služba
taj iznos dostići će sigurno 5 miliona dinara. Ukupno, da li možemo da kažemo ukupno, dakle iz budžeta, koliko se za sve ove programe izdvaja para? U ovoj godini smo izdvojili 19 miliona dinara, najpre 17 na kraju godina, sada smo na osnovu odluke Skupštine i rebalansa koji je usledio na toj sednici izdvojili dodatnih 2 miliona za podršku programu stručne prakse, tako da sva četiri programa ukupno iznose 19 miliona dinara, što je po 2-3 miliona više iz godine u godinu, tako da je ovo već jedna cifra na zavidnom nivou, zahvaljujući koje ćemo preko 120 lica s evidencije nacionalne službe uspeti da radno angažujemo.